Gospode, učini moje ruke svedočanstvom Tvoga mira i tamo gdje je mržnja, daj mi da donesem ljubav i tamo gdje je različitost, daj mi da donesem jednakost i tamo gdje je uvreda, daj mi da donesem oprost i tamo gdje je zabluda, daj mi da donesem istinu. I tamo gdje je sumnja, daj mi da donesem veru. I tamo gdje je očaj, daj mi da donesem nadu. I tamo gdje je tama, daj mi da donesem svetlost. Pomozi mi, Gospode, ne toliko da tražim ljubav, koliko da volim. Ne toliko da tražim oproštaj, koliko da praštam. Ne toliko da tražim razumevanje, koliko da razumem. Ne toliko da tražim utehu, koliko da tešim. Jer onaj ko daje, taj i dobija. Onaj ko prašta, bit će mu oprošteno. Onaj ko zaboravlja na sebe, sebe će pronaći. Onaj ko umire, taj se rađa u večnom životu. Gospode, učini moje ruke svjedočanstvom Tvoga mira. Molitvu govorio Miroslav Zuhal.